Vlada federacije bi trebala nastaviti proces uvezivanja radnog staža radnicima propale industrije Tuzlanskog bazena kategoričan je Novalić. U ovoj godini je za tu namjenu predviđeno 10 miliona maraka, od čega se do sada utrošena 2 miliona. Industriju treba pokretati, ali strogo voditi računa da nas to ne ugrožava na bilo koji način. Eklatantan primjer je lukavački Gikel koji upošljava 1000 radnika sa stranim investitorom koji nikada nije uložio potreban kapital da bi uistinu bio i većinski, kako se posljednjih godina postavljao u rukovodnim strukturama. Ja znam, na Vladi federacije svaka tri mjeseca nam dolazi geodetski zavodi i upozorava nas da ima problem s prečak kad izlije, tamo se pojave neki teški metali, sumporna kiselina, ne znam, pH vrijednost, svašta nešto, to je jel već struka koja o tome govori. I to je moralo prestati. E sad je to jel, igra živaca. Mi insistiramo na tome da se to ulaže. Na zadnjem sastanku su to oni obećali i prvih 5,5 miliona mislim da su i ugovorili i uložili, jel tako? Ali pri tome su oni napravili neke prekršaje koji čak nisu ni iz zone ekologije, nego su iz zone spekulativnog jel, kretanja novca, a to je već posao za financijske stručnjake, sudove i tako dalje. Mi ni pošto ne smijemo dozvoliti da se znači, instalira praksa znači, sa tim spekulativnim kapitalom. Ono što bi se radikalno trebalo promijeniti jeste koeficijent raspodjele javnih prihoda. Pokrenute su izmjene zakona i postoji politička volja da se ukine povlašten položaj određenih kantona u odnosu na druga područja u federaciji. Time bi i Tuzlanski kanton u buduće trebao dobijati znatno više novca. Ovaj sistem znači, distribucije ima za svoju protutežu sistem derivacije gdje koliko uberete na nekoj teritoriji, odbijete vojsku, jel, državu, granice, tako dalje, dugove prema inostranstvu, da se toliko u tom procentu vrati na taj kanton. To je dakle taj princip derivacije koji je američki princip, ovo je njemački princip distribucije. Znači mi moramo ili uzeti hibridni sistem ili u svakom slučaju se približiti derivaciji. Po tom osnovu to kantom bi svakako stoji bolje. Zakonodavna regulativa rada, penzijenog sistema i podjele poreza uvijek su najteži zadaci za reforme i provedbe u svim državama, navodi federalni premijer. Federacija je uspješno provela prve dvije i nema sumnje da će se isto desiti i u slučaju porezne politike ili preciznije raspodjele prikupljenih prihoda, zaključuje Novalić.